Za četvrtak je najavljena 29. sednica Skupštine opštine Dimitrovgrad sa 17 tačaka na dnevnom redu. Odbornici će, pored ostalog, razmatrati izveštaj o poslovanju budžeta opštine za prvu polovinu ove godine i predlog za peti rebalans budžeta u ovoj godini. Na dnevnom redu su i predlozi odluka o zaduživanju za finansiranje kapitalnih investicionih rashoda, kao i predlog odluke o određivanju autobuskih stajališta koje se mogu koristiti u linijskom prevozu putnika na teritoriju opštine Dimitrovgrad. Odbornici će razmatrati predloge rešenja o davanju saglasnosti na odluke o izmenama i dopunama statuta Centra za kulturu i javnog preduzeća Komunalac, kao i nekoliko pitanja iz oblasti poslovanja Komunalca i regionalne deponije Pirot. Skupština će se izjasniti i po predlozima za imenovanje Komisije za planove opštine Dimitrovgrad i za razrešenje dosadašnjih i imenovanje novih članova opštinske komisije za rodnu ravnopravnost. Početak sednice zakazan je za 10 sati. Opština Dimitrovgrad raspisala je konkurs za stambene zajednice za zamenu stolarije u zajedničkim prostorijama zgrada na ulaznim vratima, svetlarnicima u hodnicima i sl. Konkurs je raspisan do utroška sredstava, a najkasnije do 1. novembra 2023. godine. Sve informacije o konkursu zainteresovani mogu pronaći na zvaničnom sajtu opštine Dimitrovgrad u delu konkursi. Iz opštinske uprave podsjećaju da su u toku još dva konkursa za stambene zajednice za sufinansiranje izrade projektno-tehničke dokumentacije i za sufinansiranje aktivnosti na sanaciji, odnosno rekonstrukciji i investicionom održavanju krovova stambenih zgrada. I ovi konkursi su raspisani do utroška sredstava, a najkasnije do 1. novembra. Kompletna dokumentacija dostupna je na sajtu opštine u delu konkursi. Ekipa radio televizije Carigrad danas je obišla radove u ulici Maršala Tita u Željuši, gde ekipe javnog preduzeća Komunalac rade na rekonstrukciji sekundarne vodovodne mreže i individualnih priključaka. Vasil Taškov, tehnički direktor Komunalaca, kaže da će radovi potrajati oko 2 meseca. Sve ostaje isto, znači prečnik ostaje isti, priključci ostaje isti, samo menjamo mrežu u odnosu na kvalitet. Ubacu se novi elementi, bit će nekoliko novih prekidnih šaktova za lakšu komunikaciju što se nas tiče za otvaranje, otvaranje i tako dalje. Evo, krenuli smo sa radovima namjerno ne od raskrsnice sa magistralom, nego od mosta sa takozvanom Grapskom barom. Naniže, obzirom da tu imamo u startu odmah jedan prekidni šakt, iz tog razloga smo krenuli odavde, krećemo sve do magistrale. Radovi su predviđeno je 60 radnih dana. Mi ćemo se potrudimo da u tom roku i završimo. Evo, kao što vidite, za 5 radnih dana ja sam zadovoljan, recimo, sa dinamikom. Tokom radova dolaziće do prekida u saobraćaju, o čemu će građani biti blagovremeno informisani, dodao je Taškov. Radovi na zameni vodovodne mreže ukupne vrednosti 2,5 miliona dinara finansiraju se iz budžeta javnog preduzeća Komunalac. Maksimalna maloprodajna cena litra evrodizela ove nedelje na pumpama u Srbiji iznosi 199 dinara, što je za 4 dinara više u odnosu na prethodnu sedmicu. Cena benzina Euro Premium BMB 95 ostala je nepromenjena u odnosu na prethodnih 7 dana i iznosi 186 dinara po litru. Nove cene goriva objavljuju se svakog petka do 15 časova, a uredba Vlade Srbije o ograničenju cena naftnih derivata na snazi je do kraja avgusta. Opština Dimitrovgrad je u saradnji sa Sportskim savezom i turističkom organizacijom Carigrad i ove godine obeležila 12. avgust, Međunarodni dan mladih. Aktivnosti koje su planirane za Dan mladih realizovane su u subotu uveče na gradskim bazenima u Sportskom centru Park, gde su održane igre na vodi. 4 ekipe učestvovale su u ovom interesantnom takmičenju. Tražimo slova i da dobijemo natpis. Treće mesto i nagradu od 10.000 dinara osvojila je ekipa Vojna akademija, a drugo mesto i 20.000 dinara ekipa Mišine maze.
Nagradu od 30.000 dinara i prvo mesto osvojila je ekipa Hotel Lounge. Nakon igara usledio je koncert benda Mamine Maze. Međunarodni dan mladih širom sveta obeležava se od 2000. godine, a u Srbiji od 2007. Ekipa kluba sportskih ribolovaca Karp osvojila je peto mesto u konkurenciji 12 ekipa na takmičenju koje je minulog vikenda na Dunavu organizovao klub Šaran iz Donjeg Milanovca. Za Dimitrovgradski klub nastupili su Milovan Stojanov, Saša Arsenov i Siniša Stanković. U prvom sektoru Milovan Stojanov je u kategoriji pojedinac osvojio treće mesto i bronzanu medalju. U drugom sektoru Siniša Stanković je bio osmi, dok je u trećem Saša Arsenov zauzeo sedmu poziciju. Prvo mesto osvojila je ekipa Vršca, a drugi je bio domaći sastav. Ribolovce Karpa sledećeg vikenda očekuje novo takmičenje u Brzoj Palanci. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, posle podne se uz lokalni razvoj oblačnosti u brdsko-planinskim predelima očekuju kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, na istoku povremeno jak, istočni i jugoistočni. Minimalna temperatura od 13 do 20, maksimalna od 28 do 33 stepena. U Dimitrovgradu sutra pretežno sunčano. Sredinom dana i uveče uz prolazno na oblačenje mogući kratkotrajni pljuskovi praćeni grmljavinom. Vetar slab do umeren istočni. Minimalna temperatura 16, maksimalna 28 stepeni.